Poštovani gledaoci, želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Hronika sana. Iz sadržaja emisije izdvajamo. Na jučer održanoj sjednici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine po hitnom postupku usvojen je prijedlog zakona kojim se ukidaju akcize na naftne derivate u BiH u trajanju od 6 mjeseci. Prijedlog zakona je donesen kao mjera borbe protiv rasta cijena goriva u BiH koje dostižu rekordne iznose na globalnom tržištu, ali i lančanog rasta drugih cijena koje također rastu zbog rasta cijena energenata. Gorivo bi sada trebalo biti jeftinije za 35 do 40 feninga. Po isteku 6 mjeseci ostavljena je mogućnost Vijeću ministara BiH da svojom odlukom produži za 3 mjeseca definisani iznos akcize. Da bi stupio na snagu, potrebno je da ga potvrdi Dom naroda Parlamentarne skupštine BiH. Zastupnici predstavničkog doma podržali su i uvođenje diferencijalne stope PDV-a. Prema ovom prijedlogu životne potrepštine oporezuju se s 5%, a luksus sa 22%. Tako će stopa od 5% PDV-a biti za brašno, lijekove, hljeb, sve vrste mlijeka, jestiva ulja i jestive masnoće i biljnog i životinjskog porijekla, so, šećer, stočna hrana, ali i sjemena i sadni materijal. Kao i u slučaju ukidanja akciza na gorivo, ovaj zakon ide u primjenu nakon što ga usvoji i Dom naroda. Ovogodišnji budžet Federacije Bosne i Hercegovine zastupnici predstavničkog doma trebali bi razmatrati na sjednici koja je planirana da se održi 28. marta. Trenutno je na snazi odluka o prijevremenom finansiranju koja ističe 31. marta, te je budžet potrebno donijeti do tog datuma. Vlada Federacije BiH je utvrdila i u parlamentarnu proceduru uputila prijedlog budžeta Federacije za 2022. u iznosu od skoro 5,6 milijardi KM koji je veći za 2%, odnosno za 116,4 miliona KM od budžeta za prošlu godinu. To je po nama sada jedan od najizvjesnijih datuma za održavanje, znači, redovite 31. redovite sjednice na kojoj će biti proračun Federacije Bosne i Hercegovine i ovi prateći zakoni koji idu uz proračun Federacije Bosne i Hercegovine. Znači, imate zakon o izvršenju proračuna, zakon o dopunama proračuna, imate isto tako zakon o potpori obitelji sa djecom i tako dalje, tako dalje. Pokušat ćemo da napravimo jedan set zakona koji bi išli uz ovaj proračun. I da bude jedna sjednica koja bi trajala najvjerojatnije 2 dana. Jedan prvi dan bi bilo otprilike rasprava, a sljedeći dan bi bilo izjašnjavanje o proračunu i svim ostalim zakonima. Da bi budžet postao operativan, potrebno je da ga usvoji Dom naroda Parlamenta Federacije BiH koji će održati sjednicu nakon što budžet bude razmatran u predstavničkom domu. U programu Radio Televizije Sana večeras u 20 sati i 5 minuta možete pogledati dijalošku emisiju Replika u kojoj je bilo riječi o radu Općinskog vijeća Sanski most. Konkretno u emisiji su tematizirane 2 protekle sjednice ovoga predstavničkog tijela, jedna redovna i druga koja je bila vanrednog karaktera. U našem studiju gostili smo Jasmina Mojačića, zamjenika predsjedavajućeg Općinskog vijeća Sanski most iz Naroda i pravde, Mensura Seferovića, predsjednika kluba poslanika Stranke demokratske akcije, Remziju Sadića, vijećnika NES-a i Edvina Trožića, predsjednika kluba poslanika SDP-a. U Sarajevu je nedavno promovisana knjiga Nasilje nad trudnicama u Bosni i Hercegovini, porodica, zdravstveni sistem i radni odnosi. Autor ove knjige je Sanjanin dr. Zlatan Hrnčić. Na promociji su govorili profesorica doktorica Zilka Spahić-Šiljak, direktorica TPO fundacije, profesor dr. Dželal Ibraković sa Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Sarajevu, Aida Džaferović ispred udruženja Trudnica i Mama Tim, kao i autor Zlatan Hrnčić. Knjiga je značajno naučno djelo koje istražuje teme rodne ravnopravnosti s posebnim fokusom na diskriminaciju trudnica u zdravstvenom sistemu. Stvaranju i izdavanju knjige, kaže autor, prethodilo je obimno naučno istraživanje.
Knjiga je namijenjena stručnjacima, naučnicima, međutim namijenjena je široj zainteresovanoj javnosti. Knjiga obuhvata teoretski okvir nasilja, porodice, braka i trudnoće, a pretežno se bazira na mojoj doktorskoj disertaciji. Naime, proveo sam jedno veliko istraživanje u Bosni i Hercegovini na uzorku od 518 ispitanica i obrađeno oko 1200 trudnoća, te je kroz to istraživanje utvrđeno šta to žene tokom trudnoće, odnosno 12 mjeseci prije trudnoće, tokom trudnoće i 12 mjeseci nakon trudnoće prolaze, odnosno koje vrste nasilja, fizičkog, psihičkog, seksualnog, ekonomskog nasilja doživljavaju kako unutar porodice, tako u okviru zdravstvenog sistema, ali i vezano za rad i radne odnose, odnosno usklađivanje poslovnog i privatnog života. Istraživanje je pokazalo da u tom periodu 16% trudnica doživljava određene oblike nasilja unutar svoje porodice, 21% doživljava određene oblike nasilja u okviru rada i radnih odnosa, a čak 59% žena doživljava određene oblike nasilja u okviru zdravstvenog sistema. Hrnčić kaže da mu je bilo važno dati glas svim ženama, majkama, kada su u pitanju njihova porodična iskustva, iskustva sa zdravstvenim sistemom i u radnim odnosima u Bosni i Hercegovini. Koliko imamo senzibilizirane ljude, odnosno javnost, u okviru postojećih propisa moguće naći i zadovoljavajuće okruženje. Međutim, u praksi to je značajno drugačije. Posebno administrativno uređenje Bosne i Hercegovine ne dozvoljava jedinstven pristup kad su u pitanju, evo, recimo naknade za porodilje, ovisno o kantonu, entitetu i tako dalje. Mi imamo potpuno različita prava. Nemamo jedinstvenu populacionu politiku da osiguramo prostor upravo trudnicama, da nemaju strah od gubitka radnog mjesta, da imaju odgovarajuće uslove u okviru zdravstvene zaštite, i to je s jedne strane potpuno različito od kantona do kantona, veoma je različito ovisno o pojedinoj zdravstvenoj ustanovi, i istraživanje je pokazalo da postoje i zdravstvene ustanove koje su veoma dobra mjesta od povjerenja gdje trudnice dobijaju adekvatnu uslugu, budu ispoštovane, a imamo naravno i druge primjere. Promotori su istakli da u ovakvom haotičnom sistemu u kojem se i korupcija prepoznaje kao vid nasilja, ova sociološka studija nudi važna zapažanja, objašnjenja i putokaze kako riješiti ove probleme. Zlatan Hrnčić je rođen u Savskom mostu, gdje je okončao osnovno obrazovanje, a srednjoškolsko u njemačkom gradu Hamburgu. Diplomirao je njemački jezik i književnost na Filozofskom fakultetu u Sarajevu, a potom magistrirao na Ekonomskom fakultetu i stekao zvanje magistra u oblasti poslovne ekonomije. Doktorirao je na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu i stekao zvanje doktora socioloških nauka. Zaposlen je u Gender centru Vlade Federacije BiH i bavi se sociološkim istraživanjima. Tri osnovne škole iz Sanskog mosta, među kojima su osnovne škole Hasan Kikić, Mahala i Prva Sanska, učestvuju u projektu Zelena revolucija, koji je pokrenut od strane društva Zeos Ekosistem, ovlaštenog operatera za upravljanje električnim i elektronskim otpadom. Tri sanske škole su među ukupno 200 škola iz Federacije Bosne i Hercegovine uključenih u ovaj projekat. Na području Federacije BiH je trenutno u početnoj fazi projekat pod nazivom Zelena revolucija, tokom kojeg će se vršiti edukacija i usvajanje navika o pravilnom odlaganju, reciklaži i mogućnostima ponovne upotrebe i otpada za učenike osnovnih škola širom Federacije Bosne i Hercegovine. Škole će besplatno dobiti edukativni materijal i kante za i otpad koje ostaju na korištenju školama i nakon projekta. Za tri najbolje rangirane škole u sakupljenoj količini i otpada bit će osigurane nagrade u vidu nabavke potrebne IT opreme, pametna tabla, projektor i IT oprema za učionicu informatike. Pored navedenog, u odnosu na sakupljenu količinu i otpada, svim školama će biti donirane potrebne sadnice za uređenje školskog dvorišta ili općinskog parka.
Cilj projekta je izgraditi zdrave navike odlaganja kod školske populacije kroz edukaciju i praktične primjere odlaganja i otpada u školama, a škole će u narednom periodu kroz razrede izvršiti edukaciju. Sakupljanje i otpada će se vršiti do 4. maja ove godine, kada će biti vršeno i preuzimanje prikupljenog otpada. Svaka škola će dobiti kantu u koju će učenici moći odložiti isti. Škole su pozvale učenike na učešće u ovom projektu i na taj način daju svoj doprinos u zaštiti životne sredine. U emisiji Hronika Sana u narednom periodu moći ćete pratiti rubriku Vox Populi, u kojoj donosimo mišljenja i stavove građana Sanskog mosta o aktualnoj društvenoj situaciji i pojavama koje nas okružuju. U današnjem izdanju emisije svoje razmišljanje o trenutnoj situaciji u svjetlu zbivanja u Ukrajini iznosi Nurija Sefirović, koji se inače bavi i pisanjem poezije. Pa ratno stanje bio on tu i u Bosni i Hercegovini, pa sad. Bilo je teško. Kako kome? Šta mislim za nas ovdje? Mislim na nejač, mladu, djecu, mislim na stare koji ne mogu ni pomaknuti se, ni pobjeći, ni uteći. I mislim da to ne bi trebalo da bude ovdje u Sanja. A šta se dalje zbiva, volio da se ne zbiva. Jutro me pita čovjek, ima li riba u ovoj jednoj našoj rijeci? Ja kažem, ima balvana. Kad bi ga htio sjeći, možda bi u zatvoriću. A poskupljenje, pitam jednu gospođu juče, da kas baš ovdje u VF-u, odnosno u robnoj kući Sanjak, ja je zovem robna kuća Sanjak, jer bila je neka. Kaže da je strah, pa strah je imene malo, ali šta da kaže više. Bolje da nas strahujemo, da čuvamo svoju avliju, da je prvo očistimo koliko možemo i da se ponosimo našom čaršijom i devet rijeka. Devet rijeka je jedna Sana. Čista Sana tiho teče ranim jutrom kad sabah je. Tiho teče u sumrake i predveče u akšame. A Sanica sva vesela, plaho huči, žuri Sani nešto da poruči. Hajdmo mila, i nas čeka puna biser čaršija. Devet rijeka je jedna čaršija, devet rijeka i jedna mahala. Najljepša je rijeka Sana, tiho teče i žubori, stara školjka progovori. Hajdmo mila, tebe čeka cvijeća puna biser čaršija. Jedna rijeka, jedna ćuprija, jedan biser, jedna čaršija. Najljepša je rijeka Sana, najljepša je naša lijepa Sana biser čaršija. Večeras donosimo priču o mladom nogometnom golmanu Sinanu Čehiću, koji je osvojio brojne trofeje u mlađim selekcijama nogometnog kluba Podrgmeča. Trenutno je, iako kadet, prvi golman juniora Prijedorskog Rudara, koji se takmiče u premijer ligi Bosne i Hercegovine. Sredinom 2020. godine smo pisali o perspektivnom golmanu Sinanu Čehiću, tada članu pionirske selekcije nogometnog kluba Podgrmeča, i najavili uspon u njegovoj već uspješnoj karijeri. Naime, 15-godišnji Sinan je prošle sezone prešao u Rudar iz Prijedora, gdje je u omladinskim selekcijama još jednom pokazao sav raskoš svog talenta. Iako je po godinama kadet, već je stao na gol juniora koji se takmiče u premijer ligi BiH, što je za njega veliki uspjeh. Zabilježio je 15 nastupa, primio je samo 9 golova te pokazao da bi Prijedorčani mogli da dobiju kvalitetnog čuvara mreže na duge staze. Treba istaći da su protivnički igrači od njega stari i 3 godine. Po hijerarhiji je treći golman prve ekipe prijedorskih žuto-plavih. Mladi Čehić kaže da je zadovoljan u Rudaru i samo želi da trenira i napreduje. Odlično sam primljen, momci su ekstra, primili su me onako baš kako treba biti. Pripreme smo odradili onako sa velikim stručnjacima, dobri su treninzi, trudimo se, jako sam zadovoljan i eto. A dakle, treneri su zadovoljni tvojim nastupima do sada? Zadovoljni su, naravno.
tu je 15 utakmica, 9 golova, imali smo sad pobjedu, druga pol sezona ide, hvala Bogu, počela je već. Pa dosta smo se pojačali, došli su par momaka isto i dobri, vrlo dobrih. Moje predviđanje je neko da će baš dobro biti sljedeći, to jest nastavak sad sljedeće pol sezone. Pred tebom prijedor, napor, rad i trud. Da, sa velikim trenerima, trenizi su baš dobri, sviđa mi se. Sinan je rođen 29. jula 2006. godine. Prve nogometne korake napravio je sa 7 godina u mlađim selekcijama Podgromeča, s kojima je znao samo za uspjehe i pobjede. Teško je pobrojati pehare, medalje i druga priznanja osvojena na domaćim i međunarodnim takmičenjima, a na skoro svim je proglašen za najboljeg golmana. Sinan odličnim odbranama na sebe skreće pažnju 2017. godine u Italiji, prvo na svjetskom turniru Liga Mira, potom i na velikom turniru Levko Terme na kojem su učešće uzeli poznati euroklubovi. Branio je i za fudbalski klub Borac iz Banja Luke na turniru u Beogradu protiv Crvene zvezde i Partizana gdje postiže sjajne rezultate. Izuzetne golmanske kvalitete je pokazao i na četvrtom internacionalnom dvoboju golmana koje je održano u Novom Sadu, gdje je u jakoj konkurenciji 30 talentovanih golmana iz regiona osvojio bronzanu medalju. Bitno je istaći da je 2019. godine proglašen za najboljeg golmana Unsko-sanskog kantona u kategoriji predpionira, potom dobiva poziv za učešće na kamp ispod 15 godina reprezentacije BiH koji je održan u Krupi na Vrbasu. Sinan ima sve karakteristike modernog golmana. Sjajnim odbranama i sigurnošću ulijeva povjerenje sa igračima kojima je lakše da igraju kad znaju da je on iza njih. Ovaj skromni mladić kaže da samo želi da trenira, da još ne razmišlja o prelasku u veći klub. Kako kaže, prvo radi samo rada, tek onda bi trebali doći uspjesi i eventualna promjena sredine. Pa normalno meni je cilj trenirati što bolje, dokazivati se, pokazati se malo i jednog dana ako Bog da obući dres reprezentacije, ako omladinski selekcija, možda i ja reprezentacija, ako Bog da bit ćemo. Trenira možda svaki dan idemo u Prijedor. Dolazimo, imamo jednom sedmično slobodno, treninzi su jaki, baš dosta intenziteta ima, sviđa mi se jako. Sinanov idol je bivši golman Milana, a danas Paris Saint-Germaina, Donnarumma, koji je specifičan po broju 99 na leđima. Nadamo se da će i Sinan krenuti njegovim stopama, jer ako nastavi ovakvim tempom, nižući jedan uspjeh za drugim, vjerujemo da će zapeti za oko skautima velikih klubova. Na kraju samo možemo potvrditi da se radi o velikom potencijalu BiH nogometa. Pred sami kraj današnje emisije, poštovani gledaoci, informacije o vremenskim prilikama. U Sanskom mostu danas je bilo pretežno oblačno vrijeme, vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura zraka iznosila je -2, najviša dnevna 8 stepeni Celzijusa. U našem gradu sutra će biti pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura iznosit će -5, najviša dnevna 2 stepena Celzijusa. Stabilne atmosferske prilike uvjetovat će povoljne biometeorološke prilike u cijeloj zemlji. Većina ljudi će se osjećati dobro, neće osjećati tegobe uzrokovane vremenom. Sunčano vrijeme u cijeloj zemlji podržavat će dobru koncentraciju i bit će motivirajuće za boravak na otvorenom. Zbog neuobičajeno hladnog vremena, posebno tokom jutra i večeri, na oprez i adekvatnu zaštitu od hladnoće upozoravamo hronične, plućne i srčane bolesnike. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika sana. Sa vama smo i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do gledanja.